Druga poslanica Timoteju 1. Temelji hrišćanske službe. Od Pavla, apostola Hrista Isusa po Božjoj volji, u skladu sa obećanjem života koji je u Hristu Isusu, Timoteju, voljenom detetu, milost, milosrđe i mir od Boga Oca i Hrista Isusa, Gospoda našeg. Zahvalan sam Bogu, kojemu kao i moji preci služim čistom savešću, dok te se neprestano spominjem u svojim molitvama dan i noć. Kada se setim tvojih suza, poželim da te vidim, pa da se ispunim radošću. Sećam se tvoje iskrene vere, one vere koje je prvo zaživela u tvojoj baki Loidi, a onda i u tvojoj majci Evnikiji, a uveren sam da je i u tebi. Pavle postiče Timoteja da odvažno propoveda radosnu vest. Zbog toga te podsjećam da rasplamsaš dar koji ti je Bog dao nakon što sam položio ruke na tebi. Jer Bog nam nije dao duha koji nas čini plašljivim, nego duha koji nas ispunjava silom, ljubavlju i razboritošću. Ne stidi se da svedočiš za našega Gospoda ni mene, njegovoga sužnja, nego mi se pridruži u stradanju za radosnu vest, oslanjajući se na silu Božiju. On nas je spasao i pozvao na život svetosti. Ne po našim delima, nego po svome naumu i milosti koja nam je data u Hristu Isusu pre početka vremena. Ta milost se sada objavila dolaskom našeg Spasitelja, Hrista Isusa, koji je uništio smrt i obasjao nas životom i neraspadljivošću posredstvom radosne vesti. A mene je Bog postavio za propovednika, apostola i učitelja. Zbog toga i trpim sve ovo. Ipak ne stidim se jer znam u koga sam se pouzdao. Uveren sam da je on u stanju da sačuva ono što mi je povereno do onoga dana. Čvrsto se drži zdravih reči koje si čuo od mene, uzimajući ih kao uzor, te ostani u veri i ljubavi koja je u Hristu Isusu. Čuvaj dobro zaveštanje koje ti je povereno posredstvom Duha Svetog koji prebiva u nama. A znaš da su se svi u Maloj Aziji okrenuli od mene. Među njima su i Figel i Hermogen. Neka Gospod pokaže milosrđe Onisiforovom domu, jer me je mnogo puta okrepio i nije se postideo mojih okova. Šta više, kada je došao u Rim, on me je brižljivo potražio i našao me. Neka mu Gospod iskaže svoje milosrđe u onaj dan, a i ti vrlo dobro znaš koliko je on učinio za mene u Efesu.